Drama u Banja Luci. Stani Vukovića okružili ogorčeni građani. Ujutro se pojave bageri, onda se iskupe građani. To traje već nekoliko dana, priča Sanda Vukojević iz Odbora za zaštitu parka Kupusište. Radovi su počeli u srijedu prošle sedmice, a regulacioni plan je na ponovljenom uvidu od danas. Gradska uprava grada Banja Luke je započela građevinske radove na izgradnji ćiriličnog parka na skoro jedinoj preostaloj zelenoj površini u centru grada, poznatom parku Kupusište. Zabrinuti i ogorčeni građani su formirali odbor za zaštitu parka Kupusište u nastojanju da se spriječi daljna devastacija ove zelene oaze. U tom cilju su se obratili gradonačelniku grada Drašku Stani Vukoviću i detaljno obrazložili argumente građana i prijedloge za rješenje ove situacije. Napominjemo da naše aktivnosti nisu povezane ni sa jednom političkom strankom, niti sa bilo kakvom političkom agendom, poručuju iz ovog odbora. Vještak šumarske struke utvrdio je da je drveću narušeno korijenje, a građani očekuju da se park vrati u prvobitno stanje i da se zaštiti korijenje drveća. Vratite park u prvobitno stanje, regulacioni plan nije izmijenjen i ovo je nelegalno. Ne podržavamo nikakvo kopanje i betoniranje ovdje, kaže Dario Adamov iz Odbora za zaštitu Kupusišta. Na pitanje zašto se instalacija ćiriličnog parka ne prenese u drugi park i zašto su počeli radovi prije uvida u regulacioni plan, Draško Stani Vuković nema komentar. Garantujem vam da sam 1.8. bio na Kupusištu. Mi ćemo ovaj posao završiti. Za 5-6 godina ovo će biti najljepša lokacija. Niste vidjeli da je ovo mnogo bolje, mnogo ljepše. Mi hoćemo muzej ćirilice u prirodi, rekao je Stani Vuković, napominjući da je do sada samo jednoj šljivi oštećen korijen. Dodik je izolovao cijeli RS. Pojedini strahuju od sljedećeg poteza Sjedinjenih Američkih Država. Situacija nije obećavajuća. Pomoćnik državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za evropska i euroazijska pitanja, ambasador James O'Brien, pred pododborom za Europu i regionalnu sigurnosnu saradnju Odbora za vanjske poslove Senata Sjedinjenih Američkih Država, istakao je da posljednje dvije godine općenito na Zapadnom Balkanu postoji stvarna prilika da se region pridruži jedinstvenom tržištu Europske unije i ostvari napredak, piše Oslobođenje. U Bosni je prepreka to što je Dejtonski sporazum zaista bio prekid vatre između tri frakcije, od kojih je svaka dominirala kao neka vrsta etnonacionalističke grupe. I vidimo da je Dodik odlučio da je to dobar model za njega. On ne želi da bude dio jedinstvenog tržišta, niti želi više vladavinu prava, naglasio ambasador O'Brien. Predsjedavajuća pododbora senatorica naglasila je da je situacija u našoj zemlji veoma opasna. Ambasador O'Brien je pak poručio da je Dodik uglavnom izolovan i da sankcije Sjedinjenih Država imaju efekta. Ako poslušate njegove riječi sa posljednje konferencije za novinare, vidjet ćete da mu sankcije prave probleme sa financijama i da ima sve manje novca. Ono na što je primoran jer odbija da se angažuje preko mehanizama države jeste da ide i pokušava pozajmiti novac od Kine, Rusije, Mađarske i povremeno iz Srbije. A to mu postaje sve teže, rekao je ambasador i dodao da Dodik osjeća veliki pritisak. Smatra da je moguće i dalje raditi kroz primjenu bonskih ovlasti, sankcija Sjedinjenih Američkih Država i kroz pritisak u procesu pristupanja Europskoj uniji. Profesorica na katedri za međunarodne ekonomske odnose Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci, liderka Narodnog fronta, Jelena Trivić, smatra da sankcije očigledno imaju uticaja. Ali moram prvo naglasiti da sam ja principijelno protiv sankcija, protiv nametanja. To nije način da se stvari rješavaju, jer ovim nije izolovan samo Dodik. Jeste na neki način jer se vodi ka njegovoj ličnoj izolaciji, ali štetu trpe i Republika Srpska i njen narod, smatra Trivić. Ističe da odgovornost dijelom leži i na Dodiku, koji je sve ove godine vodio politiku kakvu je vodio i morao je da razmišlja o posljedicama koje će ta politika proizvesti, ne samo za njega lično, za ljude i firme bliske njemu, nego i za narod i RS.
pravi čuvar Republike Srpske, odnosno pravi predsjednik Republike Srpske, ne bi doveo u pitanje cijeli sistem. Ističe Trivić i dodaje da je Dodikova politika bez namjere da opravdava sankcije bila pogubna za Srbe i RS svih ovih godina. Govoreći o mogućnostima kredita za entitet RS i zaduživanja, smatra da je to teško procijeniti. Mi imamo one informacije koje su nam javno dostupne, ali ne znamo šta se dešava u vladi i prave odgovore na to bi mogla da da možda ministarka financija Zora Vidović. Ja ne znam na šta je Dodik mislio kada je rekao da postoje neka sredstva deponovana vani. Oko toga se vodila velika polemika. Vidović je nešto govorila o toj temi, ali zaista, a i ekonomista sam i ponešto znam o tome, meni nije jasno, jer očigledno je da se radi o nečemu što oni kriju, ističe Jelena Trivić. Smatra da je Dodik najviše štete nanio upravo narodu iz kojeg dolazi i entitetu RS. Mnogo ljudi je već ostalo bez posla. U ekonomiji, u financijama sve je povezano, to je sistem spojenih posuda. Kada je to veći broj ljudi, veći broj firmi, to se odražava na poslovanje, odnosno na stabilnost sistema. Osim što ti ljudi trpe ličnu štetu, ona se prelijeva na sistem. Tako se štete već osjećaju, a u kojoj mjeri će se to do kraja odraziti, mi ne znamo, jer ne znamo šta je sljedeći korak onih koji provode sankcije, niti možemo da znamo. Situacija je potpuno složena, neobećavajuća, zabrinjavajuća, ističe Trivić i zaključuje da su izbori jedini put do smjene vlasti u RS-u. U međuvremenu Dodik je naglasio da je RS stabilan. RS uprkos pokušajima urušavanja njegove stabilnosti servisira sve obaveze i budžet se puni očekivanom dinamikom, kazao je Dodik i dodao da su povećani prihodi i BDP, te da RS ima najveći broj zaposlenih do sada. No, iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini reagovali su na namjeru vlade RS-a da investiciono-razvojnu banku RS-a pretvori u komercijalnu. Zašto riskirati budućnost stanovnika RS-a u korist tako malog broja? Pitali su oni na platformi X iz ambasade, te peti put upitali vlasti RS-a gdje je novac. Beogradski profesor Nikola Samardžić pak smatra da lični odnos prema Dodiku nije dovoljan u stvarnosti, u kojoj je Dodikova politička ideologija prevladala u polovini Bosne i Hercegovine, Srbiji i Crnoj Gori. Uticaj na Dodika koji O'Brien pokušava da stvori sankcijama može biti uspješan samo ukoliko se cijeloj Bosni i Hercegovini predstavi jasan i ostvariv plan za neposrednu budućnost, koji će biti prihvatljiv ili neprihvatljiv većini, a takav plan je neizvjestan bez saradnje, jedinstva i rekonstrukcije institucija Europske unije. Takav plan mora važiti za cjelinu bivše Jugoslavije, poručuje Samardžić. Slovenija dio velike razmjene špijuna i zarobljenika. Dvoje ruskih agenata uhapšenih u Ljubljani moglo bi već sutra biti u procesu razmjene koja uključuje Sjedinjene Američke Države, Njemačku, Rusiju i Bjelorusiju. Dvoje ruskih špijuna koji su se u Sloveniji predstavili kao državljani Argentine priznali su krivicu na tajnom suđenju pred Okružnim sudom u Ljubljani. Oni su osuđeni na 1 godinu i 7 mjeseci zatvora, a u kaznu im je uračunato vrijeme provedeno u pritvoru i pritvoru koji je sada ukinut. Prema informacijama portala 24UR.com, oni će biti dio veće razmjene zarobljenika i špijuna između Rusije, Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke i Bjelorusije, koja je zakazana za sutra. Slovenija je tako postala važan član ove velike kampanje. Razmjena špijuna koji su bili s nama kako bismo vratili ljude koji bi dugo bili zatvoreni, maltretirani ili čak pogubljeni nije mala stvar, naglašava Bošćan Perne, bivši direktor obavještajno-sigurnosne službe Ministarstva odbrane Slovenije. Kako Slovenija nema zarobljenika u Rusiji kojeg bi mogla zamijeniti za ruskog špijuna, ne može izvršiti razmjenu zarobljenika ni sa Rusijom. Zarobljeni ruski špijun može biti izručen Rusiji, a Moskva bi potom njihove zatočene državljane predala drugim zapadnim zemljama u zamjenu za njih.
Slovenačka policija je 5. decembra 2022. godine u prisustvu pripadnika obavještajne službe u ljubljanskom naselju Črnučani uhapsila ruske špijune Anu Valerevnu Dulčevu i Artema Viktorovića Dulčeva, koji su se predstavljali kao državljani Argentine pod imenima Ludvig Giš i Marija Rosa Majer Munoz. Od tada su u pritvoru ona u Igu, on u Povšetovoj. Prema saznanjima portala N1, oni su šutili tokom ispitivanja, zašto su obučeni kao ilegalni agenti ruske obavještajne službe SVR.